Pre svega zvanično dobar dan svim prisutnim medijima. Danas je održana 14. sednica redovna gradskog veća grada Vranja. Za ovu sednicu smo imali onako vrlo bitnih tačaka dnevnog reda. Jedna od najbitnijih je i razmatranje nacrta odluke o budžetu grada Vranja za 2021. godinu. Pa shodno toj odluci ja bih dala reč većniku Bojanu Kostiću, da nas on upozna sa nacrtom odluke o budžetu grada Vranja za 2021. godinu, a shodno tome može da se dotakne i sledećih tačaka, to je izveštaj o realizaciji budžeta za 2020. godinu, šestomesečni i devetomesečni. Ovako, na današnjoj sednici smo razmatrali predlog odluke o budžetu, to jest usvojili smo predlog odluke o budžetu grada Vranja za 2021. godinu. Rashodi su projektovani na iznos od 2.493.510.000, to je prihodi, a rashodi su na nivou 2.663.510.000. Te projekcije su otprilike na nivou iz 2020. godine, s tim što su prihodi blago povećani za 3%, ne smemo da idemo sa optimističnijom projekcijom, s obzirom da svi se nadamo da će pandemija biti znatno oslabljena u 2021. godini i svi parametri ekonomski će se isključivo vezivati za kretanje pandemije i dolazak i počinjenje sa vakcinacijom. Planirani deficit od 170 miliona dinara je 6,8% u odnosu na prihode u 2021. godini i on je manji za 70 miliona dinara u odnosu na 2020. godinu, koja je karakteristična bila za, jer je tu bilo i vanrednog stanja i prvi put smo se susretali sa pandemijom ovog virusa, tako da smo i smanjili deficit u odnosu na ovu godinu. Kapitalne investicije su planirane u iznosu od 531 milion dinara, odnosno 19% u odnosu na ukupne rashode u budžetu grada, i u okviru kapitalnih investicija planirali smo završetak krupnih kapitalnih investicija, kao što je izgradnja ulice Bora Stanković, izgradnja gradskog parka, puštanje u završetak obilaznice i nastavak radova na vrtiću u Raškoj. Pored toga planirali smo sredstva za normalno funkcionisanje svih ustanova i organa grada, planirano je povećanje zarada u javnom sektoru od 5%, tako da se nadam da ćemo sledeću godinu, kažem opet, sve zavisi od toga kako će korona uticati na ekonomske tokove, ali se nadamo da ćemo ispuniti sve one ciljeve koje smo zacrtali. Nismo hteli da budemo previše ambiciozni što se tiče i optimistični što se tiče projekcije prihoda, tako da mislim da je projekcija da je realna i da će se ostvariti za narednu godinu. Ukoliko bude priliva sa republičkog nivoa u sledećoj godini, što ne sumnjam da će biti, naravno tu je uvek rebalans, povećat ćemo projekciju prihoda i odobriti realizaciju dodatnih kapitalnih investicija. Ono što je važno napomenuti, da smo samo za sređivanje saobraćajne infrastrukture u narednoj godini izdvojili 296 miliona dinara, što je ukupno 11% od ukupnih rashoda budžeta. Značajna sredstva su izdvojena za uređivanje ulica i puteva u gradskim i seoskim sredinama, čak što više oko 150 miliona dinara samo za novo asfaltiranje ulica. Takođe, izdvojili smo značajna sredstva za održavanje u tekućim, u letnjim i zimskim uslovima. Predvideli smo sredstva, mi se nadamo da će radovi na ulici Bore Stanković biti završeni do kraja godine, ali onaj finansijski deo koji treba da se plati za okončane situacije i za ove završne radove, za to smo predvidjeli takođe sredstvo u iznosu od 40 miliona dinara u narednom periodu. Što se tiče posticaja za
za privredu izdvojili smo iznos od 22 miliona dinara za direktne subvencije privredi i za realizaciju mera aktivnih politika zapošljavanja kroz stručnu praksu i obuku na zahtjev poslodavca. Takođe, da nešto ne ispustim, novina u ovom budžetu jeste svakako i ono zaista smo, moramo da budemo zadovoljni, smart učionica koja će se realizovati u okviru Kancelarije za mlade podrazumeva angažovanje licenciranih instruktora, programera, programerskih kuća koji će našim najtalentovanijim mladim programerima koji sad trenutno pohađaju srednju školu da pruže ona najvažnija znanja iz oblasti programiranja i sa tim znanjem da naša deca, talentovana deca imaju mnogo bolju podlogu za dalje školovanje i usavršavanje. Predvideli smo nabavku laptopova i angažovanje tih licenciranih predavača koji će u okviru prostorija Kancelarija za mlade raditi sa tim talentovanim mladim ljudima i mislim da je to otprilike ista važnost kao u onom periodu kada je bila formirana škola animiranog filma. Znači, otprilike, to su neke stvari koje dodaju novu vrednost i novi kvalitet u našem društvenom životu. Takođe, napomenuo bih da u budžetu grada Vranja su predviđena sredstva za finansiranje pratećih troškova realizacije kapitalnih investicija u okviru bolnice i zdravstvenog centra, znači za rekonstrukciju paviljona, ove slike koje vidite iza mene i za izgradnju kotlarnice. Naša je obaveza da predvidimo troškove za nadzor i za koordinator za bezbednost i samo da imate u vidu koliko je važna ta i koliko je velika ta kapitalna investicija, znači samo za nadzor i za koordinator za bezbednost koji su otprilike negde 2% vrednosti investicija, mi ćemo izdvojiti u narednoj godini oko 30 miliona dinara. Zamislite koliko je ukupna vrednost investicije kada je samo nadzor oko 30 miliona dinara koliko mi izdvojamo, to je skoro pa trećina sredstava koje izdvajamo za finansiranje ulica u narednoj godini. Zato moram da opet se zahvalim i državi Srbiji koja nam zaista svesrdno pomaže i da zaista pohvalim i rukovodioce na lokalu, posebno gradonačelnika koji probija projekte gore kod nadležnih ministarstava i ova rekonstrukcija bolnice je jedna od njih za neki period kada se sve te kapitalne investicije završe, shvatit ćemo svi koliko su velike stvari urađene u ovom gradu i koliko je velikih kapitalnih projekata završeno i realizovano. Takođe bih pomenuo da sredstva koja smo predelili za gradsku opštinu Vranjska Banja su 100 miliona dinara direktno iz budžeta grada za funkcionisanje lokalne samouprave opštine Vranjska Banja kao i za kapitalne investicije. Zaista treba uložiti tamo i ovo što složio se gradonačelnik sa tim da s obzirom na dolazak novih investitora mi treba komunalno da ispratimo te privatne investicije kako bi od Vranjske Banje zaista napravili jedan reprezentativni turistički centar. Pored toga, Vranjska Banja će imati, to je i sledeća odluka o raspodeli prihoda između grada Vranje i gradske opštine Vranjske Banje, takođe će imati 50 miliona sopstvenih prihoda koje dobijaju deljenjem poreza na zarade i poreza na imovinu sa gradom, tako da će Vranjska Banja imati jedan respektabilni budžet od 150 miliona dinara za realizaciju svojih programa razvoja i kapitalnih investicija. Ukoliko imate dodatnih pitanja, tu smo na raspolaganju. Što se tiče odluke o lokalnim komunalnim taksama, vi znate da smo mi u periodu vanrednog stanja doneli program za pomoć privredi time što smo u periodu vanrednog stanja umanjili
komunalnu taksu za isticanje firmi, komunalnu taksu, odnosno naknadu za zauzeće javne površine ugostiteljima i ostalim zakupcima javnih površina, tako da na godišnjem nivou ta umanjenja su oko 15%, tako da u ovoj odluci o izmenama i dopunama odluke o lokalnim komunalnim taksama je potvrđeno to umanjenje. Za narednu godinu, za sada, s obzirom da su u proceduri izmena zakona o poreskom postupku i poreskoj administraciji i zakon o porezima na imovinu, ukoliko se usvoje predložene izmene, imaćemo dodatne promjene naših odluka s obzirom da dobijamo nove nadležnosti, tako da ćemo sada sa ovom odlukom o lokalnim komunalnim taksama idemo na isti iznose kao iz ove godine, ali kada se usvoji ti zakon imat ćemo mogućnost i pravo da na početku godine izvršimo usklađivanje tih odluka sa odredbama tih zakona. Imamo li još neku odluku? Uglavnom, to su te što se tiče finansijskog dela. Da, što se tiče, da, to sam zaboravio, hvala vam na evo ovako, mi smo zaista ova godina, niko nije očekivao ovakav poremeću u prilivu sredstava, poremeću u funkcionisanju ekonomije i sveta. Mi smo u prva dva meseca imali zaista ohrabrujuće podatke, imali smo 15% više naplaćenih prihoda nego u istom periodu 2019. godine, koja je bila rekordna što se tiče grada Vranja. Da vas podsjetim, 2019. godine smo ostvarili 3 milijarde prihoda, znači to je rekord koji do sada grad Vranje, barem u posljednjih 20 godina, nije imao. Kada je uvedeno vanredno stanje, zbog straha, zbog neizvesnosti, došlo do naglog pada prihoda od 1 milion evra. Nas je koštalo smanjenje prihoda, to jest koštalo nas je to vanredno stanje. Ne toliko zbog smanjenja ekonomskih aktivnosti, koliko zbog straha i neizvesnosti. Juna i jula meseca smo se vratili na ostvarenje prihoda iz prethodne godine, tako da smo mi u šestomesečnom izveštaju ostvarenje prihoda je bilo 90% u odnosu na normativ za jun mesec. Dakle, to je nekih 45% u odnosu na ukupan budžet. Posle juna usledio taj drugi talas korone, kada je opet došlo do pada prihoda, ali ne tako naglog, već onog postepenog smanjenja, jer ovdje smo vidjeli da što je veći broj zaraženih, to su kod nas manji prihodi u budžetu, a prihodi u budžetu ništa nisu drugo nego slika stanja privrede u gradu. Tako da smo mi otprilike negdje do decembra meseca imali taj postepeni pad prihoda u budžetu, međutim već u decembru mesecu dobili smo sredstva od Republike, nenamenski transfer od 50 miliona dinara za grad Vranje i 10 miliona dinara za gradsku opštinu Vranjska Banja, kojim smo značajno nadomestili taj pad prihoda. Ja moram da kažem da mi toku cele godine smo pokušavali da na sve moguće načine da se snađemo sami i da uopšte ne šaljemo zahtev za pomoć Republici, svesni činjenice koliko izdvajanja Republika Srbija je imala u ovoj godini za zdravstvo, za privredu. Jednostavno, još smo samo mi falili njima da tražimo novac za funkcionisanje. Znači, razgovarali smo toku cele godine sa dobavljačima, reprogramirali dugove, čak smo i umanjivali takse kao pomoć privredi. I došli smo do decembra meseca i bez te pomoći mi bi završili ovu godinu bez problema u funkcionisanju, ali ta pomoć će nam mnogo značiti za poboljšanje likvidnosti u narednom periodu i daće nam sigurnost da sve ovo što smo predvidjeli u 2021. godini dodatno zacementiramo kao plan i da to sve realizujemo. Tako da ćemo mi na kraju godine imati ostvarenje budžeta
očekujemo od 92% do 96%. Jednostavno, takva je godina bila da sam očekivao znatno veći raspon između onoga što je planirano i onoga što je ostvareno. Međutim, ukoliko uspemo da održimo taj procenat ostvarenja budžeta od 92% do 95%, bit će zaista dobro svim budžetskim korisnicima i svima onima koji dobiju sredstva iz budžeta. Ako ima još nekih pitanja, samo da kažem da nismo, da jedina kapitalna investicija koju smo morali da odložimo u 2020. godini je bila izgradnja vrtića u naselju Raška. Tu naravno ima bilo nekih doprojektovanja, izmene projektne dokumentacije, izmene dozvola, znači neki taj tehnički deo koji nije bio finansijske prirode, ali da je sve bilo u redu, jednostavno taj uticaj korone i neizvesnosti nije nam dao za pravo da možemo da, što se kaže žargonski, ratujemo na više frontova kada su u pitanju kapitalne investicije, da u istom periodu finansiramo izgradnju ulice Bore Stankovića, izgradnju parka, završetak obilaznice i četvrta kapitalna investicija, izgradnju vrtiću naselja Raška. Složit ćete se sa tim da da jedan grad poput grada Vranja, to su investicije koje su zaista impozantne u odnosu na veličinu i odnosu na sredstva koje mi imamo u našem budžetu. I to kažem, pored tih investicija, kada dodate na to milijardu i 450 miliona dinara je vrednost investicije rekonstrukcije bolnice i još 440 miliona dinara izgradnje kotlarnice na biomasu u okviru zdravstvenog centra. Kada dodate na to i investiciju vezano za izgradnju stanova pripadnika snaga bezbednosti, kada dodate investiciju vezano za centar za vanredne situacije, ja prosto ne mogu sve da upamtim koliko krupnih investicija se trenutno realizuju. Zaista, i rekao sam sada na gradskom veću, da ovo rukovodstvo treba zaista da bude ponosno na to što se sve radi u gradu Vranju, i naravno velika zahvalnost njima što su probili tu konekciju i napravili dobru sponu i vezu sa Republikom, sa republičkim ministarstvima, i efekat svega toga se vidi na terenu. Hvala. Ako možemo da pitamo, 50 miliona za Vranje i 10 za Vranjsko Banje, to ovih dana stiglo? Da, to je već uplaćeno na račun budžeta grada. I prema tome, 9-mesečno punjenje budžeta, kako pričate, onda bit će oko 90%, 6-mesečno i 100%. 6-mesečno je 90%, kažem, septembar, 9-mesečno je 86% u odnosu na normativ za tu godinu. Međutim, mi smo radili rebalans budžeta, kao što znate svi, pre mesec dana, tako da smo nivelisali to ostvarenje, smanjili smo projekciju prihoda, tako da ćemo imati na kraju godine oko 92 do 95. Ja očekujem, ako ne bude nekih značajnih promjena na prihodnoj strani. I samo da vas pitam za ovo što je novino u budžetu za kancelariju za mlade i za taj smart, koliko se tu izdvaja, što je pravi? Mi smo predvidjeli u ovoj početnoj fazi 5 miliona dinara, dakle za nabavku pet računara i za angažovanje ovlašćenih programera. Veoma je skupo angažovanje tih programera, zato što su oni sertifikovani. Jednostavno moramo da vodimo računa da našim talentovanim đacima obezbedimo najbolju moguću obuku od strane najkvalifikovanijih ljudi. To je zaista ono što i gradonačelnik u svom ekspozeu naveo, da razvoj informacijone tehnologije je jedan od ciljeva
rukovodstva u ovom mandatu i mi evo počinjemo sa tim, taj deo ekspozea da polako razvijamo i nadamo se da ćemo u nekoj perspektivi ta smart učionica kasnije produkovati zaista neke kvalitetne programere, neke ljude koji će, nadamo se, ostati u gradu Vranju i da iz grada Vranja proizvode softvere, programe za druge kompanije, a s obzirom na njihova primanja i značajno povećati prosečnu zaradu u našem gradu. A samo ako možete mi kažete, koji će biti uzrast tih polaznika i koliko će ih biti? Za sada imamo, prošlog puta kada je bio obavljen informativni razgovor, javilo se negde oko 100 kandidata. Plan je da ovlašćeni predavač sprovede anketu tih, znači ispitivanje tih lica i da odabere jednu grupu od 15 polaznika sa kojima će raditi u toku šestomesečnog perioda, nakon čega ćemo videti koji su rezultati rada i onda ćemo se prema tome ćemo se upravljati u narednom periodu. Ali svakako podrška tom projektu će biti sigurna. Mi se samo nadamo da ćemo uspeti kada ta deca odu na fakultet, kada završe elektroniku, kada završe programiranje, da će neki od tih ostati koji će biti instruktori dalje za smart učionicu u narednom periodu i da na taj način imamo održivost tog projekta, da ne moramo da zavisimo od sertifikovanih instruktora u narednom periodu. Sada imat ćemo povećana ulaganja kako bi formirali taj pool informatičara grada Vranja i na taj način da u tom sektoru napravimo jedan proboj, jer smo mi kao grad Vranje poznati po manufakturi, poznati smo po nekim niskoakumulativnim granama u privredi, a znamo da je budućnost digitalizacije i informacijone tehnologije. Ako je to... Dokumno kako da se i u projekciji budžeta računa na manje administrativne takse za privredu, tako? To je za 2020. godinu, a za 2021. godinu nisu menjeni iznosi. Znači, dakle, ostaje. To je za, faktički, neće biti tog popusta od 15% kao što je ove godine, znači vraćaju se na isti iznos. Da mi nastavimo na ovu sednicu gradskog veća, pored ove značajne tačke, razmatrani su i programi poslovanja većinu javnih preduzeća i javnih ustanova, pa ću tako da ih ne brojim. Pre svega program poslovanja sa finansijskim planom za 2021. razmatranje za javno preduzeće Komrad, zatim javno preduzeće Novi dom, javno preduzeće Parking servis, javno preduzeće Uprava Banje, zatim za razmatranje i program posticaja za razvoj slobodne zone Vranja za 2021. godinu. Zatim razmatranje program rada zdravstvene ustanove apoteka Vranje za 2021. godinu. Kod preškolske ustanove smo usvajali i izveštaj o radu za period 2019. i 2020. godina, kao i program rada za 2020. i 2021. godinu. Možda je, eto, meni to bilo interesantno kod preškolske ustanove da se kaže da su u izveštajnom periodu obuhvatili 2438 deteta na teritoriji grada Vranja, da su za ovu narednu godinu imali 510 slobodnih mesta. Podsjetit ću vas da, pored toga što mi nismo prebacujemo završetak objekta vrtića u Rašku za narednu godinu, ali u ove godine smo kupili vrtić, tako da kažem, Zvončica, tako da i tu imamo slobodnih kapaciteta, te su oni shodno tim raspoloživim mestima objavili oglas za 510 mesta, a ukupno je primljeno 399 deteta za 2020. u 2021. godinu.
Zatim je razmatran program poslovanja škole animiranog filma, Centra za socijalni rad, pozorište Bore Stankovića, Istorijski arhiv 31. januar, Narodni muzej u Vranju, Regionalni centar za talente Vranje, i to je to što se tiče javnih preduzeća i javnih ustanova, gde smo razmatrali programe poslovanja sa finansijskim planom, normalno oni idu na, dostavljaju se skupštini na dalje razmatranje. Također na ovoj sednici je razmatrani statut javne ustanove za upravljanje sportskim objektima u svojini grada Vranja, sportski objekti. Na prethodnoj sednici smo doneli odluku o usklađivanju odluke o osnivanju ove ustanove, te su oni bili u obavezi da u roku od 30 dana i svoj statut usklade sa tom odlukom. Znate da su promenili naziv i dodali šifre delatnosti i dobili na upravljanje određene sportske objekte. Za lokalnu komunalnu taksu nas je većnik upoznao, i to je što se tiče značajnih tačaka koje su bile na ovom gradskom veću. Ukoliko postoji neko pitanje, izvolite.